A štab civilne zaštite kantona Sarajevo na vanrednoj sjednici koja je održana u nedjelju donio je naredbu Građevinskom fakultetu u Sarajevu da jedno krilo zgrade privremeno ustupi na korištenje Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu za sve eventualne potrebe zbrinjavanja pacijenata zaraženih koronavirusom. Ovo je tema o kojoj govori naša reporterska ekipa iz Sarajeva. Armin Berbić ima više informacija. Prethodna dva dana radilo se na uređenju prostorija kao i izgradnje pristupnog puta. Za danas je planirano premještanje oko 200 kreveta iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu ovdje na Građevinski fakultet. Direktorica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, gospođa Sebija Izetbegović za BHT1, istakla je kako je ovo odgovor na trenutnu situaciju, priprema za najgori mogući scenarij, ali da se svi zajedno nadamo onom najboljem. Već ranije je istaknuto kako osim Građevinskog fakulteta radi se o još nekim prostorima gdje bi trebali biti smješteni kreveti u slučaju da dođe do naglog povećanja broja zaraženih osoba u kantonu Sarajevu od koronavirusa. Neki od prijedloga svakako su Zetra, sportske dvorane, hoteli i studentske poliklinike. Klinika na Podhrastovima trenutno raspolaže kapacitetom od 100 kreveta, a sa ovim 200 kreveta na Građevinskom fakultetu ti kapaciteti bit će značajno uvećani i oni su u prvom redu planirani za srednje teške pacijente, odnosno pacijente kojima će biti potrebna samo kiseonik podrška. Da li će doći do opremanja i drugih prostorija, da li će doći do usvajanja drugih prijedloga, sve zavisi od situacije u narednim danima. Mi ćemo svakako biti na terenu i kao što su naši gledaoci navikli, reporterske ekipe su u gradovima širom Bosne i Hercegovine. Pratimo situaciju i o tome vas blagovremeno izvještavamo. Do tada preporuka da ostanete uz naš program, pratite sve preporuke kriznih štabova ljekara, ostanite kući, budite strpljivi i svakako vidimo se drugom prilikom.